Sportska priča ispred nas u jutarnjem programu. Govorimo u nastavku o šahu. Da, juče u Banja Luci je održano jedno zanimljivo takmičenje upravo u šahu, a naš gost Bojan Maksimović, pobjednik ovog takmičenja, i Nikola Lakić, također jedan od učesnika. Dobro vam jutro. Evo, ako najmlađe i najstarije generacije šahista kod nas u gostima ovog jutra. Dobro jutro. U pitanju je 24. vidovdanski šahovski turnir mladi. Znači, tradicija je već uveliko pustila svoje korenje. To je 24. bio turnir u 4 konkurencije. Djevojčice od 1. do 5. razreda, od 6. do 9. razreda, isto dječaci od 1. do 5. i od 6. do 9. razreda. Nastupili su takmičari iz Bijeljine, Dervente, Tesića, Banja Luke, Mrkonjića grada. Znači, veliki broj učesnika je nastupio. Proteklo je takmičenje u najboljem redu. Mi se trudimo da održimo našim programom zacrtana takmičenja. Osim toga, organizujemo svetosavske turnire, također 24 turnira su organizovali. 10. ekipno prvenstvo osnovnih škola u šahu, 12. ekipno prvenstvo srednjih škola. Trudimo se da ponekad organizujemo i dan šaha, gdje gosti je proslavljen velemajstor Milan Lukić i ostali šahovske značajne ličnosti. Mnogo zvuči kao mnogo posla organizacionu, mnogo je to zahtjevno, pretpostavljam. Pa jeste, malo se i sponzoru morali. Poteško je danas bilo što organizovati. Pa sigurno. Ali mi se trudimo i evo da iskoristim priliku da se zahvalim osnovnoj školi Georgije Stojko-Rakovski, koja ne samo da je bila domaćin, nego je bila i baš i suorganizator ovog takmičenja, gdje su nam pružili zaista veliku podršku ne samo u prostoru za igru, nego i u domenima druge organizacije. Bojane, kako je bilo? Pa, organizacija je bila kao i uvijek odlična. Ovo je već 6. put da nastupam na ovom turniru. Svi 6 puta sam pobjedio. Čestitke još jednom, to je velika stvar. Inače, kakva je konkurencija bila u tvojoj? Pa, konkurencija je svake godine, svaki put dolazi sve više jačih igrača. Pa, nikad nema puštanja. Nema puštanja. Ovo je meni bila sad zadnja godina, više neću moći nastupom na ovom turniru. Mnogo si jak, jel? Da, biš pravo na ovom turniru. Dobro, dobro. I šta dalje, imali još nekih planova za ovu godinu? Gdje ćeš još igrati? Pa, ima igraći Open u Srbiji u Paraćinu, to je 7. jula. A poslije toga... Vidjet ćemo već. Da. Bojan nam je skoro bio gost, njegov trener, pričao nam je o planovima i mogućnostima koje Bojan ima, koje mu se otvaraju. Pa da li ima planova za inostranstvo, za novog trenera? Pa ima, već me malo po Srbiji traže i nadam se najbolje. Teško će to preželiti u šahovskom klubu, skakač, ali dobro. U svakom slučaju, to je i neki prirodan put jednog mladog šahista. Naravno, jer su ovdje nastupaju igrači koji su samo iz osnovnih škola Banja Luke. Ja bih skoristio priliku da kažem samo bar pobjednike turnira u svim starosnim kategorijama. Hvala lijepa. U konkurenciji djevojčica od 6. do 9. razreda najbolja bila Bojana Bojanić iz Dervente. Kod dječaka od 1. do 5. razreda Šajn Mirko iz Bijeljine. Kao što smo čuli, Bojan Maksimović u konkurenciji od 6. do 9. Bojan inače osvojio svi 7 poena, to je ovako jedan fišerovski sjajan rezultat. I u konkurenciji djevojčica najbolja je bila Babić Milana iz Teslića. Svi igrači po 3 u konkurenciji dobili su pobjednici pehore, a ovi ostali igrači medalje, diplome. I ako mogu još da kažem da je generalni sponsor bila Nova banka Banja Luka, koja je dala svim nosiocima medalja, a njih je ukupno 12, dali su poštednu knjižicu od po 50 maraka. E pa, to je lijepo. Yes. Znači, uspjeli ste da organizujete i ovaj turnir, nadamo se i sljedećem, je li tako? Pa ja se nadam da će tradicija biti održana. Da. Dobro, hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme za jutarnji program i što ste nam došli u goste, i sigurno da se radujemo našem sljedećem susretu. Bojane, mnogo sreće u daljem igranju šaha i želimo ti svakako da nam osvjetlaš obraze gdje god da budeš igra. Hvala. Hvala puno. Hvala i vama. A mi ćemo nastupiti.